Pokažite, pokažite malo poštovanja prema svima u sobi. A zašto vi prema građanima ne pokažete poštovanje? Sva su pitanja. Oprostite, s obzirom na velik broj zainteresiranih ovdje, dozvolite da ljudi čuju o dokumentu koji se je radio jako dugo. Znaš što razgovaraju s njim? Da. Je prije svega da kažem da do sada smo već proračunom pokazali da nam je do kulture stalo, iako znamo da imamo još puno za napraviti. No evo, dozvolite par podataka. Proračun za kulturu 23. je 18% veći nego godinu prije. Ali jesmo već i sada uvećali i financiranje programa, iako znamo da zbog trenda prema dole koji je godinama bio prisutan u gradskom financiranju kulture, tu još imamo puno prostora za nadoknaditi i zapravo izdvajanja upravo za programe u kulturi moraju značajno povećati i da one naravno moraju imati jasne prioritete i viziju oko toga kakve programe želimo financirati, da imamo zdrave i zanimljive i inovativne ustanove grada Zagreba, ali da isto tako snažno podržimo uvijek nezavisnu scenu.